Svetiova voda. Slavno je popa izbor stane, ajde Isuse. Ajde Frgo, već! Ajde, već! Žena i ne je dozvoljeno da nikom krstu kaže. Ona si go. Cijela godina strelja na čupu. Hvalite policija. Da li smetate da kao vas mislim da ja prizavite kako su pičena? Kjeremova? Barem kako se tika, izino tu ime. Petrunija, aj se godi. Milan, mora da me razbereš, prekrši gi pravilata. Pope, koji pravila? Da li znajete da ga nikogaš ne učestvovala žena? Žena ne smutila. I ono ne je pobjeda. Da li su mu apsena? Ne. Ona žena je sam joj jao. Crkvana, si go sakat krst od nasad. Nijemam li pravo da bilam sreća za vola? Stvarno li je toliko golema robota što žena go je fanala krst? A što je prave, ako gospod beše žensko?